zdravstvenoj univerzitetu 5 godina. Prema riječima profesora doktora Vladićajića, specijaliste neurologije koji je inače i inicijator ovog projekta, napominje važno da je javnost srpske prepoznala značaj ranog otkrivanja patoloških promjena na krvnim sudovima vrata i glave, a sve u cilju prevencije nastanka moždanog udara. Projekat je pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske gospodina Milorada Dodika, koji je prepoznao značaj prevencije ovog izuzetno teškog oboljenja i koje je čak na drugom mjestu uzroka smrtnosti, a na prvom mjestu stvaranja invalida. Ovaj projekat je jedinstven u svijetu gdje smo pregledali preko 35.000 stanovnika Republike Srpske na svim, u svim opštinama na čitavom teritoriju. Ti rezultati su više nego očekivani. Smrtnost od moždanog udara je smanjena za 50%, a 4 puta manje invalida koji su nastali zbog posljedica moždanog udara. Preko 100 pacijenata danas je pregledano u Domu zdravlja u Trnjavoru među mnogobrojnim sugrađanima. Pregled je obavio i načelnik Darko Tomaš, koji je također prepoznao značaj prevencije ove opake bolesti. Ono što posebno dugujem zahvalnost jeste profesoru Đajiću, koji je nosilac cijelog ovog projekta, ideje ovog projekta, i u nekom ranijem periodu smo sarađivali i na druge načine, ali ono što moram pohvaliti jeste prije svega njegov entuzijazam, želju da kroz ovaj projekat spasu se ljudski život. Ono što je činjenica jeste da je za njih 45 godina implementirajući ovaj projekat širom Republike Srpske, pa tako i na području naše lokalne zajednice, sigurno prevencija moždanog udara dala očekivane rezultate. Ovo je jedan, znači, od dostupnih pregleda za naše stanovništvo koje je organizovao Dom zdravlja, znači u saradnji kako i kod saradnje sa gospodinom Đajićem. Godišnje od moždanog udara umre preko 15 miliona ljudi, a posebno su rizične kategorije osoba koje imaju visok pritisak, povišen šećer, bolesne su i osobe koje su šećerne.